Dobar dan, sedmaci. Evo nas u nastavku priče o Dekartovom koordinatnom sistemu. Danas ćemo malo utvrđivati gradivo. Da proverimo šta je današnji rad. Provera domaćeg. Jedan deo koji moramo da usvojimo, to je kako se računaju koordinate središta dve tačke. Uradit ćemo par zadataka i na kraju nas čeka mali kviz pojmova. Pa da krenemo sa potrebnim materijalom, kao i prošlog časa, sveska, hemijska, olovke u boji i ukoliko želite nešto da fotografišete, telefon, fotoaparat ili već šta imate pri ruci. Krećemo sa analizom domaćeg zadatka. Kao prvi zadatak bilo je da se odredi rastojanje između dve tačke A i B, a drugi je bilo da to rastojanje izračunamo sada u centimetrima, zato što nam je data dužina jedinične dužine 0,5. Idemo prvi deo domaćeg. Da bi uradili taj prvi deo, moramo da se podsjetimo i da obnovimo kako se to računa rastojanje između dve tačke. Pa u opštim oznakama, ako su nam date dve tačke A i B sa svojim koordinatama, rastojanje između njih smo radili uz pomoć Pitagorine teoreme i računali pomoću dobijene formule. Znači, AB na kvadrat je jednako xa minus xb u posebnoj zagradi na kvadrat i plus yna minus yb u zagradi pa sve na kvadrat. I sada ćemo to primeniti za naše dve tačke. Nadam se da ste i vi tako uradili. Samo malo tehnika sporije ide. Znači, uočavamo tačke i uočavamo x koordinate. Ovo je formula sa prethodnog slajda. Znači, uočavamo x koordinate su nam zelene boje za lakše praćenje, a y koordinate su nam plave boje, takođe da bi lakše pratili. Sada vršimo zamenu. S obzirom da koordinate tačke B su negativni brojevi, a njih oduzimamo, moramo uvesti ove zagrade koje imamo ovde. Sledeći korak je da se oslobodimo tih zagrada, tako da 1 minus minus 7 prelazi u 1 plus 7 i na isti način minus minus 2 nam prelazi u plus 2. Kada sagledamo izraz, vidimo da prednost imaju računske operacije unutar zagrade, tako da 1 plus 7 je 8, a minus 17 plus 2 je minus 15. Još jednom podsjećanje, u pitanju su celi brojevi različitog znaka, gde prepisujemo znak većeg broja po apsolutnoj vrednosti, znači od broja minus 17 uzimamo znak, a apsolutne vrednosti brojeva oduzimamo. 17 minus 2 je 15. Kada opet sagledamo poslednji izraz, kvadrati kao skraćeno množenje imaju prednost, znači 8 na kvadrat je 64, minus 15 na kvadrat je 225. Zbir ova dva broja je 289, a dužinu duži AB dobit ćemo kao koren iz broja 289, odnosno 17. Ovde još jednom skrećemo pažnju da je u pitanju kvadratna jednačina, da je moguće imati negativno rešenje, ali mi se sada bavimo dužinama duži, one moraju biti pozitivne i zato kao rešenje uzimamo samo AB 17. Juče smo rekli da to rešenje je u jediničnim dužima i to je bio prvi deo zadatka. Drugi deo zadatka je potrebno da se odredi rastojanje između ovih tačaka ako je dužina te jedinične dužine 0,5 cm. Ovaj deo zadatka je jednostavan, jer je potrebno samo onih 17 pomnožiti sa 0,5 cm. Rezultat je 8,5 cm i odgovor je naravno da je rastojanje između A i B 8,5 cm. Ovde smo prikazali i grafički kako smo uradili. Znači, neko je mogao da uradi zadatak i direktno crtajući u koordinatnom sistemu i sam da napravi ovaj pravougli trougao i na taj način da dođe do potrebnih dužina kateta kako bi izračao svoju hipotenuzu. Imali smo i zadatak da pokušamo da otkrijemo kako da odredimo središte duži.
i krenut ćemo polako. Ucrtat ćemo dve tačke, A i B, koje određuju duž AB. Sada ćemo konstruisati, na način koji smo naučili u petom razredu, simetralu ove duži, znači pomoću šestara to radimo. Dobijamo dva luka, presečne tačke povezujemo, provlačimo pravu, to je simetrala duži AB, koja u preseku sa duži AB daje tačku S, koja predstavlja središte duži AB. Ako ovu sliku postavimo sada u koordinatni sistem, možemo da pročitamo koordinate tačaka. Tačka A ima koordinate 2, 2. Tačka B ima koordinate 6, 5. A koordinate tačke S čitamo kao što smo naučili. Posmatranjem na X osi čitamo broj 4, a na Y osi je deo između broja 3 i 4 i predstavlja 3,5. Znači, tačka S kao središte duži ima koordinate 4 i 3,5. Kako do ovih koordinata da dođemo, a da ne moramo svaki put da crtamo tačke u koordinatnom sistemu? Pa pokušat ćemo zajedno da dođemo do toga. Znači, šta smo imali? Tačku A sa koordinatama 2, 2, tačku B sa koordinatama 6, 5 i središte koje smo pronašli, a to su koordinate 4 i 3,5. Hajmo da malo uočimo x koordinate naših tačaka. Tačka A kao x koordinatu ima broj 2, tačka B kao x koordinatu ima 6. Kako pomoću brojeva 2 i 6 da dođemo do 4? Moja ćerka je rekla, pa vrlo jednostavno, 6 manje 2 je 4. Ali to ne vidim baš da prolazi za 5 manje 2, nije 3,5. Znači, moramo doći na neki drugačiji način. Upravo ovo, da je tačka S središte duži AB, treba da nas asocira da i broj 4 mora da bude neka sredina za brojeve 2 i 6. I stvarno, broj 4 je aritmetička sredina brojeva 2 i 6. Znači, kada 2 i 6 saberem, a zatim podelim sa 2, dobijem vrednost 4. Pa da uopštimo priču. Tačka A ima svoje koordinate x, a, y, a. Tačka B ima svoje koordinate x, b, y, b. Onda se x koordinata za središte dobija kao poluzbir x koordinata. Vratit ćemo samo da pogledate. Znači, x, a plus x, b i sve to podeljeno sa 2. Možete fotografisati, slikati, pa zatim da proverimo da li ovo do čega smo došli važi i za y koordinatu. Pa prelazimo sada isto to na y koordinatu. Uočavamo y koordinate naših tačaka. Kod A je 2, kod B je 5 i želimo da proverimo da li je broj 3,5 aritmetička sredina brojeva 2 i 5. I jeste. 2 plus 5 je 7, 7 podeljeno sa 2 je 3,5. Tako da možemo i ovde uopštiti priču i dati kako se dobija formula za y koordinatu središta kao poluzbir y koordinata tačaka A i B. Možete prepisati, fotografisati, a onda ćemo ovo do čega smo došli uopštiti u jednoj zajedničkoj priči i za x i za y koordinatu. Kako to izgleda? Evo, vidjet ćemo. Znači, imamo tačku A i tačku B sa svojim datim koordinatama. Ako je S ta tačka koja predstavlja središte duži AB, ona će imati svoje koordinate xs i ys, a do njih ćemo doći na način koji smo videli u prethodnim slajdovima, odnosno da svaka koordinata predstavlja poluzbir odgovarajućih koordinata datih tačaka. Znači, ovo vam je bitno i ovo možete prepisati i fotografisati. Sada ćemo ovo znanje primeniti na jednom konkretnom zadatku,
gde nećemo sad crtati tačke, već ćemo računski odrediti središte za date vrednosti tačka. Evo. Tačka A ima koordinate 7,2 i minus 9, a tačka B ima koordinate minus 2,2 i minus 4,1. S će biti tačka koja će predstavljati središte ove duži i ona će imati svoje koordinate xs i yns. Po pravilu sa prethodnog slajda treba nam poluzbir njihovih x koordinata kako bismo dobili x koordinatu središta. To znači 7,2 i minus 2,2 da saberemo i zatim da to podelimo sa 2. Dolazimo do 5 polovina, može ostati u tom obliku razlomka, a možete zapisati i kao 2,5. Isto to radimo za y. Sabiramo minus 9 i minus 4,1 istog znaka. Rezultat je minus 13,1. Kada se podeli sa 2, dobijamo minus 6,55 i dobijamo koordinate središta. S ima 2,5 i minus 6,55. Nadam se da ste vi izračunali na isti ovaj način, pa možemo da pređemo nadalje. Ukoliko želite da vežbate određivanje središta, mogu da vam posluže zadaci koji ste radili prethodnih časova, a kada smo prikazivali tačke. Vi od tih tačaka napravite neke duži i za svaku tu duž odredite središte. Koliko ćete središta računati, pa koliko ste vični. Da li hoćete jednu ili dve, dok ne usvojite pravilo za računanje središta. Podsećanje, ovo su bile te tačke koje smo prikazivali u koordinatnom sistemu. Vi izaberite po dve, napravite duž i odredite njeno središte. E, krećemo sa današnjom lekcijom i vežbanjem zadataka koje smo naučili ovih dana. Znači, prvi zadatak je da nacrtamo koordinatni sistem i u njemu ucrtamo tačku 2,2 sa koordinatama 2,2 i potrebno da nacrtamo i odredimo koordinate tačke H, koja je osno simetrična tački A u odnosu na y osu, i tačke E, koja je centralno simetrična tački A u odnosu na koordinatni početak. Kako to izgleda? Ovde je prikazano, pored tačaka A, H i E, date su nam još neke tačke. Koordinate tih tačaka su: A ima 2,2, E je minus 2 i minus 2 i tačka H je minus 2 i 2. A sad malo da objasnimo kako smo došli do rešenja. Znači, vidimo da su tačka A i H povezane pomoću duži. Ta duž je normalna na našu osu y. I rastojanje između ose i tačke je jednako, upravo ovo što je prikazano s slici. I zato kažemo da su H i A osno simetrične u odnosu na y osu. Centralna simetrija znači da se povežu tačke A i koordinatni početak, da se produži ta, da kažemo, može biti poluprava, ako ste tako crtali, a onda da vodite računa da je ovo rastojanje od A do koordinatnog početka jednako rastojanju od koordinatnog početka do tačke E i na taj način smo dobili tačke koje su centralno simetrične u odnosu na koordinatni početak. Da li ćete koristiti šestar pri određivanju ovog rastojanja da bude jednako i sa desne i sa leve strane, ili ćete, radeći u kvadratnoj mreži, iskoristiti kvadratiće, to ostaje na vama. Na isti način možete odraditi ovo. Pomoću šestara merimo rastojanje, otvor da bude OA i prebacujemo na drugu stranu. Također možete iskoristiti i put ovako, odavde do ovde, pa pogledati takozvana podudarnost trouglova. Ali sa šestorom je to mnogo lakše.
Domaći će biti sličan ovom zadatku, da u koordinatni sistem ucrtate tačku A sa koordinatama minus 5 i 3 i da tu istu tačku preslikavate prvo u odnosu na x osu, time ćete dobiti tačku B, onda zatim u odnosu na y osu dobit ćete tačku C i tačku E sada dobijate centralnom simetrijom u odnosu na neku datu tačku. Zato posle crtanja tačke A potrebno je ucrtati tačku T kako bi lakše odredili mesto tačke E. Kad to uradite u koordinatnom sistemu, potrebno je da pročitate koordinate dobijenih tačaka B, C i E. Nadam se da ste stigli da zapišete. Možete i fotografisati, pa da pređemo na sledeći zadatak. U kvadratnoj mreži ucrtana je y osa i u njoj tačka A sa svojim koordinatama minus 3 i 4. Od nas se traži da ucrtamo x osa. Prošlog časa smo govorili o tome da x i y koordinata može da nam govori o tome koliko je tačka udaljena od x, odnosno y ose, i kakva je ta udaljenost, da li je s leve ili sa desne strane. Znači, tačka A ima koordinatu minus 3, 4. Stvarno, kada pogledamo, tačka A se nalazi sa leve strane u odnosu na y koordinatu i udaljene tri jedinične duži. Jedna, druga, treća. To znači da sada možemo da posmatramo y koordinatu. Y koordinata je 4. To znači da se tačka A nalazi iznad x ose, što znači da ćemo je mi ucrtati ispod naše tačke i to da za 4 jedinične duži. Koristimo kvadratnu mrežu i polako se spuštamo za 4 jedinične duži i ispod odmah, evo tačke x. I evo ose x. I završili smo taj zadatak. U sledećem zadatku imamo sličnu situaciju. Sada nam je nacrtana osa x, a potrebno je da ucrtamo osu y. Tačka A ima koordinatu 1, 5. Po koordinatama zaključujemo da se nalazi u prvom kvadrantu. Kad stvarno pogledamo, vidimo 5 jediničnih duži da je udaljena od x ose, dok od y ose mora da je udaljena jednu jediničnu duž i da se ta osa y nalazi levo od tačke, tako očekujemo. I stvarno za ovu jednu dužinu pomeramo se i ucrtavamo osu y. Sada prelazimo na malo teže zadatke. Imamo trougao koji je dat sa svojim temeljnima. Tačka A 2, 2, tačka B minus 2 i 5 i tačka C minus 5 i 3. Potrebno je da odredimo dužinu težišne duži, a zatim i obim trougla. Sve rezultate potrebno je da zaokruglimo na jednu decimalu. Pa da krenemo sa tim šta je težišna duž. Težišna duž je duž koja spaja teme sa sredinom naspravne stranice. Pa, s obzirom da je u pitanju težišna duž TA, evo nam ga trougao, tačke su ucrtane u koordinatni sistem, znači, s obzirom da nam treba duž TA, znači ona spaja tačku A i sredinu naspravne stranice. Tu sredinu ćemo označiti sa A1, a ona će predstavljati središte duži BC. Dakle, uočavam i pišem koordinate tačke B i koordinate tačke C. Tačka A1 se sada zove središte ove duži BC koju posmatramo i određujemo prvo x koordinatu, minus 2 plus minus 5 uočene x koordinate datih tačaka. X je minus 7 sa 2 i onda je to minus 3,5. Znači, x koordinata središta je minus 3,5, dok je y koordinata poluzbir y koordinata i dobijamo 8 polovina, odnosno 4, i dolazimo do koordinata tačke A1, minus 3,5 i 4. Sada možemo da odredimo dužinu duži, težišne TA, kao dužinu duži, kao rastojanje između tačke A i A1.
Zato u zapisu dopisujem koordinate tačke A da bih lakše uočila x i y koordinatu i primenjujem formulu koju smo naučili na prethodnom času. I došli smo do dužine težišne duži kao koren iz 34,25. Rešenje može da ostane i u ovom obliku, ali s obzirom da se nama traži da se zaokrugli na jednu decimalu, iskoristit ćemo se ili tablicama koje imate u knjizi, ili pomoću digitalno, u ovom slučaju sam se ja koristila, i zaokruglila dobijeni broj na 5,9. Još jednom, broj koji odbacujem je 5. Iza petice imamo još cifara, što znači da cifra koja ostaje mora da se uveća za 1, tako da je približna vrednost težišne duži TA 5,9, naravno, jediničnih duži. Nadam se da ste stigli da uradite, da prepišete ili fotografišete. Tako da prelazimo na drugi deo zadatka. Drugi deo zadatka je tražio da se izračuna obim trougla. I imamo i dodatak, jedinična duž je dužine 0,7. Obim trougla, ovo su koordinate tačaka, obim trougla je zbir svih stranica trougla i moramo da računamo jednu po jednu stranicu. Za početak smo uzeli AB stranicu, uočili x i y koordinate, primenili formulu, dobili 4 na kvadrat plus 3 na kvadrat i već je očekivano da je dužina stranice AB, pošto su 4 i 3 oni Pitagorini brojevi, da je AB onda 5. Na isti način, sada nećemo raditi, ali vi možete samostalno da izračunamo, da je BC koren iz 13, a da je AC koren iz 50. Obim je zbir svih stranica, 5 plus koren iz 13 i plus koren iz 50. Kako rezultat, moramo da zaokruglimo na jednu decimalu. Vrednosti korena iz 13 i korena iz 50 moramo da prikažemo u obliku 3,60 i tako dalje, što znači da je približno 3,6, dok koren iz 50 je 7,07, dovoljno to da pročitate iz tablica, što znači da je približna vrednost 7,1. Sada ćemo i obim izračunati na približnu vrednost, menjajući vrednosti 5, 3,6 i 7,1, dobijamo da je obim 15,7 jediničnih duži. Drugi deo je da vidimo koliki je obim ako je jedinična duž 0,7 cm. Znači, obim je bio 15,7 jediničnih duži, jedinična duž vredi 0,7 cm, množenjem dobijamo da je to 10,99, a pošto kaže rezultat T, znači traži se množina, je potrebno zaokrugliti na jednu decimalu, dobijamo da je približna vrednost obima 11 cm. Zadatak je malo zahtevniji, tako da možete da procenite težinu zadatka. I možemo da pređemo na dalje. Nadam se da ste stigli da prepišete. E sada, domaći je potrebno da izračunate sada dužine preostalih težišnih duži. Znači imamo TB i TC kao one koje nedostaju. I jedan onako malo zadatak koji nas povezuje sa površinom i sa mnogouglom koji ste već učili, a to je da procenimo površinu ovog trougla. Kao pomoć može vam poslužiti jedna od ove dve slike. Ovde smo posmatrali trougao kao deo pravougaonika,
pa ćete odbacivanjem ovih krajnjih pravouglih trouglova, odnosno njihovih površina, doći do površina trougla koji nama treba, dok u prvom slučaju je sam trougao ovom jednom polupravom podeljen na dva trougla i svakom od njih možemo jednostavno da pročitamo visine i onda ćemo u stvari površinu trougla da izračunamo kao zbir površina ova dva uočena trougla. Trougao CDB i trougao CDA. Nadam se da sam vam pomogla i olakšala rad ovog domaćeg zadatka. I na kraju smo rekli da imamo mali kviz pojmova koje smo do sada naučili. Kad krene kviz, vi na papiriću pišite samo odgovore B, C, A i D, a onda ćemo zajedno proveriti tačnost vaših rešenja. Kviz je jednostavan, ima 4 pitanja i brzo ćemo proći. Znači, prvo pitanje je kako se zove X osa. Da li se zove ordinatna osa, apscisna osa ili početna osa. Nadam se da znate odgovor. Slično je pitanje 2, ali sada kako se zove Y osa. Ponuđeni su nam isti odgovori. Da li je sad ona ordinatna, apscisna ili početna osa. Treće pitanje je malo zahtevnije. U kom kvadrantu su tačke čije su koordinate suprotni brojevi? Da li su u prvom i drugom, ili u prvom i trećem, ili u drugom i četvrtom? Setite se, takav zadatak je bio i za domaći i prethodnog časa smo ga objašnjavali. I pitanje broj 4. U kom kvadrantu su tačke čije su koordinate negativni brojevi? Znači, mislimo i na x i na y koordinatu da su negativni brojevi. Da li se te tačke nalaze u drugom, trećem ili četvrtom kvadrantu? A sad da proverimo rešenja. Kako se zove x osa? Pa x osa se zove apscisna osa. Pitanje broj 2 je bilo kako se zove y osa? Y osa se zove ordinatna osa. Pitanje 3 je bilo u kom kvadrantu su tačke čije su koordinate suprotni brojevi u drugom i četvrtom. I odgovor na četvrto pitanje je u kom kvadrantu su tačke čije su koordinate negativni brojevi. Znači, rekli smo i x i y koordinata. Odgovor je u trećem kvadrantu. Nadam se da ste bili uspešni. Za danas ovoliko i vidimo se sutra. Pozdravlja vas, Vesna.